teme mladih i kulturnog nasleđa su čvrsto povezane kako u kontekstu našeg regiona, tako i u širem evropskom okviru. Evropska godina mladih, naglašena tokom francuskog predsedavanja Evropskom unijom, je dobra prilika da potvrdimo posvećenost ciljevima naše saradnje u ovom okviru i ojačamo odlučnost u njihovom sprovođenju. Platforma za Zapadni Balkan za kulturu zaista ima značajan potencijal u našim procesima evrointegracije, koje su naravno još uvek prioritet čitavog regiona. Zato i današnje pokretanje platforme u okviru agende za Zapadni Balkan nakon ove naše diskusije može da predstavlja jedan od ključnih oslonaca saradnje, posebno kroz sinergiju sa drugim pokrenutim inicijativama. Na regionalnom planu Srbija je apsolutno posvećena postojećim projektima i formatima u kojima učestvujemo aktivno, a ulažemo i poseban napor u razvoj inicijativa kao što je Otvoreni Balkan, u koji su u Srbiju uključene i Republika Albanija i Severna Makedonija. Regionalne inicijative i projekti daju dodatnu vrednost našoj saradnji u svim ostalim oblastima i u prethodnom periodu uspeli smo da se u tom okviru snažno naglasimo značaj i doprinosa kulture. To su ubedljivo pokazali i nedavno održani samit na Ohridu, na kome je potpisan važan dokument o saradnji upravo u oblasti unapređenja kulturne saradnje između naše i ove dve države koje sam navela. Što se tiče odgovora na pitanje, na ovo prvo pitanje koje nam je postavljeno na okruglom stolu, jasno je da među glavne zadatke u ovom okviru spada zaštita kulturne baštine od svih vrsta izazova i oblika ugrožavanja prirodnih, ali i onih koje svakako proizvodi čovek. U nadi da ćemo napraviti konkretan korak u rešavanju ovih pitanja i izazova moramo pristupiti direktno i veoma otvoreno. Kulturna baština u našem regionu u dugom periodu izložena je različitim oblicima ugrožavanja, što su jasno prepoznale i međunarodne organizacije kao što je svakako Međunarodna organizacija UNESCO. Pored direktnog ugrožavanja kulturnog nasleđa iz političkih ili vandalskih motiva, na delu je svakako i ilegalna trgovina kulturnim dobrima koji vode poreklo iz našeg regiona. Istovremeno mi se sticajemo okolnosti, upravo nalazimo kao region na ruti za krijumčarenje umetničkih dela koje vodi od Bliskog istoka ka Zapadnoj Evropi. Upravo ovi izazovi kao i periodi istorije koja je zajednička za naš region snažno ukazuju na potrebu saradnje u pokušaju da se ova pitanja na neki način i reše. Istovremeno, jasno je da bez uključenja mladih u sve aspekte te saradnje teško je na duži rok savladati probleme sa kojima se danas suočavamo. Uopšteni odgovor na ulogu mladih u zaštiti kulturnog nasleđa je prepoznat i to je kroz projekte učešća koji jačaju aktivnu ulogu mladih, kroz razvoj kulturnih potreba dece, o čemu su govorile moje koleginice, i kroz jačanje kapaciteta omladinskih organizacija i kroz posebnu pažnju za mlade u riziku, što je opšta definicija Ujedinjenih nacija. Nažalost, podaci nam govore da u Evropi, isti je slučaj i u Srbiji, interesovanje za studije koje su vezane za zaštitu kulturnog nasleđa kod mladih skoro i da nema. Mladi se okreću drugačijim profesijama koje donose veće zarade i veće prihode i omogućavaju bržu promenu zanimanje i ukoliko se ovakav trend nastavi, bit će zaista ugrožene neke profesije koje su ključne u ovom osetljivom sistemu zaštite kulturnog nasleđa. Što se tiče naše države,
Očigledno je da sada počinjemo da osjećamo nedostatak mladih u oblasti kao što je arhivistika, kao što je bibliotekarstvo, konzervacija starih i retkih knjiga, tekstila i mnogih drugih. Jedan od razloga za takvo stanje svakako i nedovoljna promocija ovih zaista lepih zanimanja i sa druge strane nedovoljna otvorenost institucija kulture, institucija nasleđa. I mislim da je na regionalnom planu ovo pravi moment da pričamo o tome i da zajedno osmislimo neke posebne mere za podsticanje mladih da se okrenu posebno ovim ugroženim profesijama. Te mere u dogovoru sa Ministarstvom prosvete mogu da budu recimo posebne stipendije, volonterski program i naravno sa mogućim zaposlenjem najkvalitetnijih učesnika po njihovom završetku, a uporedo sa tim potrebno je raditi više i na podizanju svesti najmlađih o značaju zaštite kulturnog nasleđa u našim državama u saradnji sa lokalnim muzejima i ustanovima kulture. Naravno da moramo da razvijemo savremene pedagoške programe i da ih naravno kao države i finansijski pomognemo. Priznanje svim brojnim akterima u regionu na posvećenosti i zalaganje i očigledno je da postoje aktivno učešće i u međunarodnim konvencijama, ali i u tome što svi jačamo bilateralnu saradnju, potpisujući sporazume, ali i preduzimamo konkretne aktivnosti. Također, naše ministarstvo radi na podizanju kapaciteta i ministarstva unutrašnjih poslova, uprave, carina, tužilaštva, radi efikasnije zaštite kulturnih dobra u zemlji, ali naročito i na graničnim prelazima. Naravno, u toku je projekat u Srbiji koji je podržan upravo od UNESCO pod nazivom Podizanje kapaciteta za borbu protiv nedozvoljene trgovine kulturnim dobrima na lokalnom nivou i u okviru toga se realizuju praktične radionice, a u novom zakonu o kulturnom nasleđu uvedena je prvi put obaveza koja u našoj državi nije postojala, a to je evidentiranje nestalih i ukradenih kulturnih dobara. Kod nas su se najviše kradu sakralna nasleđa, arheološka nalazišta koja se nalaze na nezaštićenim seoskim područjima i najvažnije je da uključimo mlade u to i da preko njih prosto pošaljemo poruku da za krijumčare kulturnog blaga nema nikakve tolerancije niti u našoj državi, niti u regionu. Ali najvažnije, ja mislim, da je uporan rad sa lokalnim zajednicama, posebno sa mladima, kako bi oni zajedno sa nama krenuli u inovativan pristup zaštite korišćenju kulturnog nasleđa, jer time osnažujemo naravno i lokalne zajednice i u ekonomskom smislu, jer to može da otvori nova radna mesta, da se otvaraju novi muzeji, hoteli, prodaja tradicionalnih rukotvorina, hrane. Mislim da je to, upravo se ovim pitanjima bavi i Faro konvencija Saveta Evrope, koja govori o povezanosti kulturnog nasleđa sa lokalnim zajednicama koje prepoznaju njegove vrednosti upravo u smislu korišćenja, ekonomskog korišćenja ovog velikog potencijala. Evropsko nasljeđe je svakako nešto što zajednički delimo i čuvamo i pre svega po prirodi zajedničke istorije, zajedničkih izazova kroz koji su ovi prostori prolazili i naravno da svi težimo i očuvanju nekakvih zajedničkih vrednosti. Mnogobrojni programi kako Saveta Evrope, tako i Evropske unije su kao dobri modeli podržali to stvaranje osjećaja za evropsko zajedništvo kroz kulturno nasleđe.
Ovom prilikom želim da istaknem važan program kao Dane evropske baštine, koji je program koji gotovo dve decenije svakog septembra slavi evropsko zajedničko nasleđe i stavlja akcent upravo na ove zajedničke izazove kojima smo danas pokušali da damo odgovor. Od posebnog značaja su svakako i program kulturne rute Saveta Evrope, program koji imaginarnim linijama povezuje nasleđe Evrope, spaja spomenike kulture, specifične običaje, umetničke izraze, ali spaja i ukazuje na industrijsko-kulturno nasleđe Evrope. Centralni program koji označava, dakle, vredno je to zajedničko evropsko nasleđe i svakako program Evropska prestonica kulture, i nama je izuzetno zadovoljstvo što je u ovoj godini to upravo grad iz Srbije, Novi Sad, i ovaj program je ustanovljen upravo kako bi se slavila različita evropska kultura, jačale kulturne veze, pre svega mladih. Glavni cilj je svakako stvaranje većeg uzajemnog razumevanja i zajedništva u Evropi, i upravo o tome govori i glavni programski narativ grada Novog Sada, Evropske prestonice kulture 2022. godine. On se zove Za nove mostove. Izvanredna je realizacija svakako i programa Kreativna Evropa na planu savremenog stvaralaštva i medija. U zaključku, mislim da prvo najbolji način zaštite kulturnog nasleđa je pre svega njegovo oživljavanje i da učinimo kulturno nasleđe i putem medija, ulogom civilnog društva, naporima obrazovanja svih segmenata društva, da to postane prosto naša svakodnevnica, a drugo da osjećaj da mi moramo da imamo poverenje u mladih i u tu njihovu sposobnost da mnogo lakše nego mi koji smo možda i opterećeni nekako našem zajedničkom prošlošću, da mladi mogu lakše da grade te mostove saradnje. Najlakši možda način da govorimo jezikom koji oni razume i na način koji je njima svakako blizak, drugim rečima, da nađemo put za najbolji put u stvari spajanja savremenog i tradicionalnog, digitalizacije i nematerijalnog nasleđa.